Bivši telohranitelj lidera al qaida Osama Bin Ladena, prebačeni iz zatvora u Guantanamu u Crnu Goru javili su mediji pozivajući se na Pentagon. Pentagon je naveo da je Abdel Malik al-Rahabi prebačen u Crnu Goru jer je, kako su naveli, prominio svijest tokom 14 godina provedenih u zatvoru na Kubi. Rahabi iz Jemena je drugi zatvorenik koji je iz Guantanama prebačen u Crnu Goru, a američkim vlastima je rekao da želi da zaboravi prošlost i počne da gradi mirnu budućnost. Posljednji podaci pokazuju da je od bolesti krvagave kože kod goveda u Crnoj Gori oboljalo 233 grla, a najgore su pogođene općine na sjeveru države kao i planinska mjesta. Iako je kao posljedica vakcinacije svakim danom sve manje registrovanih slučajeva, stočari negoduju jer smatruju da se moralo djelovati mnogo ranije, a i pričinjena im je velika materijalna šteta jer su mnogima neka grla uspavana. S druge strane, iz veterinarske uprave poručuju da je u toku intenzivna vakcinacije i da je već 95% COVID-a na sjeveru vakcinisano. Bolest je, kako se pretpostavlja, sa vrelim talasom stigla iz Afrike. Ovom bolešću se ne može ugroziti zdravlje ljudi, ponovili su iz veterinarske uprave. Premijer Srbije Aleksandar Vučić doputovao je u radnom posjetu Beču gdje boravi na poziv austrijskog kancelara Kristijana Kerna. U delegaciji su šef srpske diplomate Ivica Dačić i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Nakon susreta sa austrijskim ministrom i poslova Sebastijanom Kurcom Vučić će se sasati i sa kancelarom Kernom. Ministar inostranih poslova Austrije Sebastian Kurz čestita premijeru Srbije Aleksandru Vučiću na izboru za šefa nove srpske vlade i ocinjuje da je predsjednik vlade Srbije, kako je kazao, sidro stabilnosti na Balkanu. On je rekao da ga raduje što Austrija ima odličan kontakt sa Srbijom, ističući da je Srbija jedan od najvažnijih partnera Austrije na Zapadnom Balkanu. Šef diplomatije Austrije je podvukao da je ekonomski Srbije veoma atraktivna i da postoji snažna ljudska i kulturna povezanost dvije zemlje. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio da će nova vlada Srbije obezbititi dalje jačanje moći Srbije, dodajući da je stabilna i jaka Srbija veoma važna i za svakog u Republici Srpskoj. Dodik je rekao da je Srbija najveća i najmoćnija zemlja u regionu i da mora da vrati tu svoju ulogu, koja je, kako je naveo, bila izgupljena u proteklim decenijama iz niza razloga, a u značanom objemu izbog nesnalaženja rukovodstva države Srbije. Moskva razmatra opcije odgovora na pokušaj Ukrajinske obaveštane službe da organizuje diverzije na Krimu, a među mogućnostima i raskid diplomatskih odnosa između dvije zemlje, piše list izvestija pozivajući se na izvor u ruskim spojnom političkim krugovima. Izvestija piše da bi Moskva mogla zatvoriti ruskom ambasadu u Kijevu i vratiti sve diplomate. Federalna služba bezbjednosti Rusije saopštila je da je za vikend spriječila terorističke napade na Krimu koje je pripremalo ministarstvo odbrane Ukrajine. Jedan od najcenjenijih i najosubenijih savremenih srpskih slikara međunarodne reputacije Ljubomir Ljuba Popović preminuo poslije duge i teške bolesti 82. godini života. Samostalno izlagao u Parizu, Briselu, Njujorku, Minhenu, Ženevi, Beogradu, učestvovao u velikom broju kolektivnih izložbi, a o njegovom slikarstvu je objavljeno više monografija, snimljeni su filmovi, serije i televizijske emisije. Vrijeme u Crnoj Gori danas u južnim predjelima pretežno sunčano uz umjeren do pojačano razvoj oblačnosti, a uglavnom u popodnjenim satima i tokom noći uslovi za lokalno kratkotrenu kišu ili pljusak i grmljavinu. Na sjeveru promjenljivo oblačno i svježije, povremeno kiše ili pljusak praćen grmljavinom. Ponegdje su moguće i kratkotrajne vremenske nepogode. Vjetar slab do umjeren, ponegdje i pojačan južnih smjerova, popodnju skretanju na sjeverni i sjeveroistočni, krajem dana i tokom noći u pojačanju. Najviša temperatura od 16 do 30 sete stepena